Ruska federacija je spremna da svojim američkim partnerima ponudi zajednički rad u oblasti retkih zemnih metala, istakao ruski predsjednik Vladimir Putin. Spremni smo da pozovemo inostrane partnere na takozvane nove naše istorijske teritorije koje su se vratile Ruskoj federaciji i tamo postoje određene rezerve retkih metala. Spremni smo da sarađujemo sa našim partnerima, uključujući i Amerikanca, rekao je Putin. Ruski predsjednik je predložio i razmatranje mogućnosti zajedničke proizvodnje aluminijuma između Moskve i Vašingtona, istakavši da Rusija raspolaže jednim od najvećih svetskih rezervi retkih metala. Sa druge strane, američki predsjednik Donald Trump je ranije izjavio da je Amerika zainteresovana za ogromne rezerve retkih metala i druge veoma vredne resurse kojima Rusija raspolaže. Pokušavamo da postignemo neke ekonomske sporazume. Imaju mnogo toga što želimo, ali vidjet ćemo. Ne znam da li je to moguće, ali bismo bili srećni da sarađujemo. Znate, oni imaju ogromne količine retkih